Resorno odjeljenje Brčanske vlade odobrilo isplatu stipendija za proteklu školsku godinu za 160 studenata druge i ostalih godina studija na svim univerzitetima. Mjesečna studentska primanja su 200 maraka za desetomjesečno obrazovanje u školskoj godini. Aleksandar Pantelić, student četvrte godine informatike, jedan je od 160 studenta koji će zbog kasno usvojenog budžeta za proteklu školsku godinu dobiti 2000 maraka stipendije. Zbog kašnjenja je, kaže, bio primoran da se za troškove studiranja snalazi na razne načine. Morali smo bukvalno da nađemo neke načine kako da sebi isfinansiramo godinu, da možda nešto odradimo sa strane, da posudimo novac, da zaradimo sebi, da možemo da platimo. Vlada je za prethodnu akademsku godinu za stipendiranje u budžetu planirala 320.000 maraka. Na novac mogu da računaju studenti sa apsolventskim stažom. Njihovo pravo se produžuje na 6 mjeseci po završetku akademske godine u kojoj su završili osnovne studije. Vlada će stipendirati deficitarna visokoškolska zanimanja potrebna brčanskoj privredi, ali i odlične učenike odlučne da nastave školovanje. Imamo 8 stipendija za učenike koji imaju prosjek 5.00. Znači imamo određeni stimulans za djecu koja hoće da uče, koja se bore i njima ćemo omogućiti stipendiranje. Ako se uvidom u dokumentaciju utvrdi da uslove za stipendiranje ispunjava više od predviđenih 160 studenata, i njima će rebalansom budžeta biti obezbeđena sredstva za njihovo dalje obrazovanje.